Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Na današnjem sastanku opštinskog odbora Srpske napredne stranke Stara Pazova, kojem je prisustvovao veliki broj članova, osuđeni su ekscesi koje su proteklih dana priredili lideri iz Saveza za Srbiju, naročito njihov vandalski čin upada u RTS, čime se postiče nasilje i mržnja, ometaju i zastrašuju ljudi koji pošteno i profesionalno rade svoj posao, navodi se u saopštenju ovog odbora. Upućujemo najoštrije kritike na ponašanje čelnih ljudi Saveza za Srbiju koji su izvršili ništa drugo nego vandalski napad na zgradu radio televizije Srbije, na urednike i novinare javnog medijskog servisa. Svedoci smo jednog necivilizovanog ponašanja u kome politički neistomišljenici pokušavaju silom da zastraše javnost. Pitamo se šta grupica nasilnički raspoloženih demonstranata, predvođena Boškom Obradovićem, Draganom Đilasom, Vukom Jeremićem i Zoranom Lutovcem, mogu da ponude Srbiji jer su dokazali da nisu dovoljno civilizovani da učestvuju u dijalogu, već u dane kada se sećamo stradanja našeg naroda na Kosovu i Metohiji, pogroma, uništavanja i tragičnih progona, priređuju nerede i scene ispred predsjedništva Republike sa namerom da naštete Srbiji i njenom putu ka bolju budućnosti. Zbog toga dajemo svoju bezrezervnu podršku predsjedniku Aleksandru Vučiću i politici koju naš predsjednik sprovodi, istakao je Đorđe Radinović. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u razgovoru sa zamenikom predsjednika Saveta Federacije Ruske Federacije Andrejem Turčakom uputio pozdrave predsjedniku Vladimiru Putinu i istakao opredeljenje za dalji razvoj srpsko-ruskih političkih odnosa i ekonomske saradnje na temelju strateškog partnerstva. Dvojica sagovornika su konstatovali da je poseta predsjednika Putina u januar ove godine bila jedan od najznačajnijih događaja za odnose Srbije i Rusije, potvrdivši predstojeće međusobno poštovanje i razumevanje kao i tradicionalno bratske i prijateljske srpsko-ruske veze. Vučić i Turčak istakli su značaj tada dogovorenih projekata sa ciljem unapređenja ekonomske saradnje, posebno u oblasti energetike i železničke infrastrukture, kao i u drugim oblastima od obostranog interesa. Do pre 5 godina smo ćutali, danas govorimo otvoreno, ne sa mržnjom, ali sa željom da osudimo ono što smatramo da je bilo nepravedno, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na konferenciji 20 godina nakon bombardovanja Jugoslavije, lekcija za evropsku bezbednost u 21. veku. Ruski zvaničnik Andrej Turčak je ocenio da je bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije bio akt vojne agresije protiv suverene evropske zemlje i da se to dogodilo pod vrlo spornim izgovorima. Od početka godine u saobraćaju u Srbiji poginulo je 67 osoba, što je za trećinu manje nego na početku 2018. godine. Međutim, najnoviji rezultati akcije saobraćajne policije sprovedene prošle nedelje pokazuju da smo veoma nedisciplinovani vozači. O tome govori i podatak da je MUP rutinskom kontrolom u februaru za samo 3 dana napisao 12.000 kazni zbog korišćenja mobilnog telefona i nevezivanja pojasa. Staropazovački Crveni krst poziva roditelje da prisustvuju tribinama koje se bave temama sekte, odakle dolaze i narkomanije. Roditelji na prvoj liniji zaštite, prva u nizu, održat će se sutra 19. marta u sali Doma kulture u Novim Banovcima s početkom u 18 časova. Na tribinama će govoriti religiolog i član Evropske federacije za borbu protiv sekti Zoran Luković i specijalni pedagog i nekadašnji šef odseka za prevenciju narkomanije Lambe Đorelijevski. Projekat se realizuje pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Hotel Plata naziv je nove predstave dramske sekcije osnovne škole Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove, koja je premijerno izvedena proteklog vikenda u pozorišnoj sali. Režiju potpisuju nastavnici Ivan Ječmen i Ljiljana Pop, a u pitanju je adaptacija teksta Veverice slovačkog pisca Jana Uličijanskog. Tema je bliska tineđerima jer govori o snalaženju ili nesnalaženju u novoj sredini, o odnosu prema novim članovima u društvu, o dobrim i lošim osobinama i namerama. U 15-članoj glumačkoj ekipi ima čak 6 debitanata. Premijeru je gledao i Aleksandar Bakus, selektor opštinske smotre dečijeg dramskog stvaralaštva, a do kraja nedelje biće poznato koje dve od tri pazovačke predstave će predstavljati opštinu Stara Pazova na zonskoj smotri. Na humanitarnom koncertu održanom u subotu u Starim Banovcima u organizaciji kulturno-umetničkog društva Izvor za Danijelu Jovanović iz ovog mesta prikupljeno je 50.200 dinara. Od svog rođenja Danijela boluje od skolioze kičme, zadnjih godina teško hoda, trpi velike bolove, a za operaciju kičmenog stuba potrebna je 21.000 evra. Za Danijelu su, pored domaćina, u prepunoj sali Doma kulture u Starim Banovcima igrali i članovi kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Novi Banovaca, romski ansambl Romano Srema iz Stari Banovaca i kulturno-umetničko društvo Mladost iz Pazove. Za sada je prikupljeno 2.500 evra, a svi koji žele da pomognu mogu da pošalju SMS poruku 566 na 3030.
Košarkaši Dunava i Stari Banovaca plasirali su se u Superligu Srbije. Oni su sinoć u Hali Parku u Staroj Pazovi savladali ekipu Metalca rezultatom 95-67 i zahvaljujući toj pobedi i pobedama ekipe Slobode u Užicu i Zlatibora u Čajetini zauzeli 8. mesto na tabeli i ostvarali istorijski plasman u najelitnije domaće košarkaško takmičenje. Pred odličnom podrškom domaćih navijača, košarkaši Dunava su celu utakmicu držali pod kontrolom. Odličnom odbranom i visokom efikasnošću u napadu ni u jednom trenutku nisu dovodili pobedu u pitanje i na kraju slavili rezultatom 95-67. U grupi sa Dunavom biće Crvena zvezda, FMP, Borac, Beograd i Zlatibor, a prvu utakmicu Alas igraju u Beogradu protiv Crvene zvezde 24. odnosno 25. aprila. Odbojkašice Jedinstva savladale su Crvenu zvezdu kod kuće rezultatom 3:1, nisu stigle gostujuće odbojkašice da zaborave poraz u finalu Kupa Srbije, a novi je već usledio u Staroj Pazovi. Odbojkašice Jedinstva su nakon ubedljivo dobijenog prvog seta 25-13 opuštenije ušle u drugi set, što je omogućio povratak u meč gošćama iz Beograda, koje su taj set osvojile sa 25-16. U trećem i četvrtom setu viđena je velika borba i neizvesnost, međutim odbojkašice Jedinstva nisu dozvolile da im ekipa Zvezde nanese poraz. Nakon sedmog odigranog kola Jedinstvo je ubedljivo prvo na tabeli, dok je Crvena zvezda na drugom mestu. Do početka polufinala play-offa preostalo je da se odigra još 3 kola mini lige. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove savladale su u subotu u 18. kolu rukometne Superlige Srbije za žene ekipu Medicinara iz Beograda rezultatom 29-20. Novopazovčanke su pred domaćom publikom ostvarile 10. pobedu u sezoni i sa 20 osvojenih bodova zauzele 5. mesto na tabeli pre play-off i play-out takmičenja, koja se nastavljaju krajem marta meseca. Okružno školsko takmičenje u šahu održano je juče u osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima. 7 opština Srema, 16 kategorija i preko 200 učenika od 1. do 8. razreda odmerilo je snage u ovoj igri, strategije i koncentracije. Učenici sa teritorije Staropazovačke opštine ostvarili su sjajan uspeh. Od 51 dodeljene medalje učenicima Staropazovačke opštine pripalo je 25. 10 zlatnih medalja otišlo je u šah klub Banovci Dunav, a osvojeno je i 9 srebrnih i 6 bronzanih odličija. Sledi državno takmičenje koje će se održati u maju mesecu u Pirotu. Sutra nas očekuje toplo i u većem delu dana pretežno sunčano vreme, najniža temperatura od 2 do 11, najviša dnevna od 14 do 24 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno večer.